Nakon završenog javnog poziva za realizaciju programa stručne prakse i samozapošljavanja na teritoriji opštine Novi Bečej u 2017. godini, na današnjoj 13. sednici Lokalnog saveta za zapošljavanje opštine Novi Bečej, doneta je odluka da sedmoro mladih sa srednjom stručnom spremom dobije šansu da se stručno usavršava, radeći šestomesečnu stručnu obuku u privatnom sektoru. Cilj je da većina mladih nakon završene stručne prakse ostane da radi u firmama koje su sa cele teritorije opštine Novi Bečej, ističe predsednik Lokalnog saveta za zapošljavanje opštine Novi Bečej, Saša Duin, i objašnjava još jednu odluku koja je doneta na ovoj sednici. Raspisali smo isto takvu odluku za javni sektor gde ćemo omogućiti još četvoro mladih osoba da dobiju stručno osposobljavanje za programe koji se odnose na javni sektor, jer to svaki godin činimo iz prostog razloga što zakonom o zapošljavanju imamo ograničenja, pogotovo na deficitarnim zanimanjima koja se nalaze u firmama od Pave Sudarske ili lokalne uprave ili u domu zdravlja, i onda prosto koristimo priliku da na ovaj način kroz naš program omogućimo da popuno radnih mesta obezbedimo kroz ovakve programe koje podrazumeva LAPS, lokalni akcioni plan zapošljavanja. I to je negde program. Nažalost, nismo dobili, iako je raspisan paralelno sa ovim konkursom koji je danas zatvoren i zaključen, nismo dobili potvrdu o zainteresovanosti po ovom drugom konkursu, a to je konkurs samozapošljavanja, to je da otvaraju se nove firme i povuku programe, tako da očekujemo i odavde je doneta inicijativa da se uputi Nacionalnu službu za zapošljavanje, da ta sredstva budu preusmerena. Za slučaj da budu preusmerena, onda ćemo imati novi ciklus i zaposliti još četvoro mladih ljudi kroz ovaj program stručnog osposobljavanja. Lokalnim akcionim planom zapošljavanja opštine Novi Bečej za 2017. godinu predviđene su četiri mere aktivne politike zapošljavanja, i to organizovanje javnih radova od interesa za opštinu Novi Bečej, program stručne prakse u javnom i privatnom sektoru i podrška samozapošljavanju. Javni radovi se organizuju u cilju zapošljavanja i poboljšanja materijalnog položaja teže zapošljive kategorije nezaposlenih lica koje se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, a za tekuću godinu izdvojena su sredstva u iznosu od 5 miliona dinara za oko 40 korisnika na teritoriji cijele opštine, od čega polovinu sredstava obezbeđuje opština Novi Bečej, a drugu polovinu Nacionalna služba za zapošljavanje. Za program stručne prakse u javnom sektoru za 2017. godinu predviđeno je 790.000 dinara za zapošljavanje 8 nezaposlenih lica koje u celosti finansira opština Novi Bečej. U programu stručne prakse u privatnom sektoru lokalna samouprava učestvuje sa 310.000 dinara od ukupno 600.000 dinara, dok ostatak obezbeđuje Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Za podršku samozapošljavanju predviđen je ukupan iznos od 800.000 dinara, od čega opštine ministarstvo obezbeđuju po pola iznosa. Ukupna sredstva predviđena za realizaciju mera aktivne politike zapošljavanja opštine Novi Bečej za 2017. godinu iznose preko 7 miliona dinara, od čega lokalna samouprava učestvuje sa 4 miliona dinara.